Pa jeste, sutra nas očekuje vjerovatno jedna teška utakmica, zahtjevna protiv jednog kvalitetnog protivnika, dosta kvalitetnijeg od prošlog protivnika sa Malte, odnosno Balzana. Tako da mi smo spremni sutra da odigramo jednu kvalitetnu mušku utakmicu, da ćemo maksimum da napravimo što bolji rezultat i da probamo u ovom drugoj utakmici isto da odradimo dobar rezultat i da prođemo u treći taj krug takmičenja. Šta je za vas pozitivan rezultat na gostovanju u Mađarskoj? Pa naravno da ne primimo gol, to je znači sa nerješenom je bilo prezovoljni u Budimpešti, tako da revanš, da odigramo što bolje i da napravimo dobar rezultat. Vjerovatno ste analizirali protivnika, gledali neke utakmice, odakle vam prijeti najveća opasnost, je vam to poznato? Pa šta znam, eto, oni su generalno jedna kvalitetna ekipa, eto, mislim, svi pričaju o tom Geri kao najboljem igraču, tako da mislim da je možda od njega prijeti najveća opasnost po naš gol. Šanse Željezničara u ovom dvomeču? Pa, ja vidim naravno naše šanse da iskoristimo što bolje da probamo da prođemo u taj drugi krug. Naravno, da ćemo kažem ponovo maksimum svoj u oba meča, tako da očekujem dobar rezultat. Hvala puno, Ognjene, i sretno. Hvala vam.